Direktorka Regionalne privredne komore Kruševac Maja Marković podsjeća da je jedan od zadataka komore i poslovno povezivanje kompanija, kako u regionu, tako i u zemlji i inostranstvu, te da je saradnja sa Volt Marketom jedan od načina da se mala i srednja preduzeća iz Rasinskog okruga prošire i dođu do novih tržišta i da povećaju plasman svojih proizvoda. Mi smo pozvali proizvođače iz Rasinskog okruga iz oblasti prehrambene industrije, ali takođe i proizvođače koji se bave proizvodnjom tekstilnih proizvoda, da se povežu sa Volt Marketom kako bi imali besplatnu marketinšku podršku, ali takođe i da se prošire na tržište Beograda i Novog Sada. U planu je da nakon završetka infosesije se organizuju i individualni sastanci sa potencijalnim kompanijama koje imaju interes da uđu u asortiman Volt Marketa. Kategorija menadžerka u Volt Marketu Radmila Matković podsjeća da je ova kompanija prisutna na našem tržištu od polovine prošle godine i da imaju 4 marketa u Beogradu i jedan u Novom Sadu, te da im je u planu otvaranje novih prodajnih objekata i u drugim gradovima u našoj zemlji. Cilj ovog projekta, ovog skupa, jeste da pružimo mogućnost malim i srednjim preduzećima da besplatno listaju naše Volt markete i tom prilikom bi mi pružili marketinšku podršku kako bi ti proizvodi zaista našli put do potrošača. Prvo, nama su u fokusu, ja kažem, mali i srednje preduzeće, kao što sam rekla. Sa druge strane, bitno je da ispune, a ja kažem, da imaju proizvodnju iz kategorije kao što su mlečni proizvodi, delikatesi, iz oblasti neprehrane u vidu suplemenata ili neke organske kozmetike, ali svakako i sve ostalo što oni proizvode, što bi moglo da se prodaje kroz naše Volt markete. Infosesiju u Regionalnoj privrednoj komori privrednika i Volt Marketa organizovan je u okviru programa Velika mala privreda koji finansira USAID, a realizuje ACD Voka.